Muški rukometni klub Sombor Elektro, takmičarski ciklus drugog dijela takmičenja u prvoj Ligi Sever, započeo je u sečnu porazom od ekipe Hercegovina rezultatom 33-25. Najefikasniji u somborskom timu bili su Sergej Miskin sa 8 i Mihajlo Kuprešanin sa 7 datih golova. Sljedeći meč se igra sa rukometnim klubom Potisje Pleteks u Somboru. Sombor Elektro je sada 10. na tabeli, dok su gosti 9. i bodovi iz ovog susreta su itekako važni za obe ekipe. Takmičarski ciklus su započeli i rukometaši druge lige. U lokalnom derbiju omladinski rukometni klub Dalmatinac pobedio je u svojoj hali u Riđici ekipu rukometnog kluba Sombor rezultatom 40-24. Dalmatinac je osvojio važne bodove za opstanak u ligi, a Somboru predstoji velika borba jer od 8 odigranih mečeva još uvijek nema bodova.